Ehli Sunnevel Džema, tradicija muslimana Balkana, naziv je međunarodne naučne konferencije koja je tokom vikenda održana u novoj zgradi Gazi Husrevbegove biblioteki u Sarajevu. Konferencija je održana u organizaciji Rijaseta i Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Konferenciju je svečano otvorio Rais Kavazović, a svečanom delu konferencije prisustvovali su skoro sve muftije Rijaseta Bosne i Hercegovine, kao i veliki broj alima iz Bosne i okruženja. Na početku svečanog otvaranja obratio se predsjednik naučnog i organizacionog odbora za pripremu konferencije profesor dr. Džema Latić. Potom su se prigodnim rečima učesnicima konferencije obratili predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, predsjednik uprave za verska pitanja Republike Turske dr. Ramadan Altuntaş, generalni sekretar Rabite dr. Abdullah El Turki i Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Kavazović. Reis Kavazović je za ovu naučnu konferenciju rekao da je ovo najveći naučni događaj u Bosni od rata pa do danas. Na konferenciji učešće uzelo 35 alima iz Bosne i Hercegovine i država Balkana, kao i sve obrazovno-odgojne institucije sa tog prostora. Sandžak i Srbiju predstavlja uvaženi alim Bekir Makić. U toku dvodnevnog rada istaknuti alimi imali su niz naučnih izlaganja o istorijskoj pozadini i principima ihli sunetskog učenja, refleksijama doktrinarnih principa na ostala islamska znanstvena područja, autoritetima ehli sunetskog učenja, promoterima ovog učenja na balkanskim prostorima i stanju, izazovima i perspektivama ehli sunetskog učenja na balkanskim prostorima. Na kraju konferencije usvojeni su zaključci i planirano je da ova konferencija postane tradicionalna. Punu materijalnu i moralnu podršku za održavanje konferencije pružili su Rabita i Turski Dijanet.